Pokojni gospodin Nikica Vrdoljak prepoznao je moć folklora u povezivanju mladih naraštaja kroz pjesmu i ples sa domovinom i narodom Hrvata. Osnivajući folklorni ansambl Zrinski Frankopan 1972. godine okupio je mnogobrojne generacije mladih sa svrhom da ih upozna sa izvornim folklornim ljepotama njihovih predaka. Kroz pjesmu i ples upoznali su svoje korijene, rad i dušu svoga naroda. Tako se isplela trajna nit koja će zauvijek povezivati mlade naraštaje iseljene Hrvatske s matičnom domovinom i narodom Hrvata. Danas, u tom istom duhu, folklorni ansambl Zrinski Frankopan nastavlja graditi tradiciju, prenoseći i njegujući vrednote koje je on ugradio, šireći hrvatsko ime i riječ u sredini u kojoj žive. The late Mr. Nikica Vrdoljak recognized the power of folklore as a link connecting the younger generations through song and dance to their homeland and to the Croatian people. And in 1972, he established folklore ensemble Zrinski Frankopan. Today, in that same spirit, Zrinski Frankopan continues to build on that tradition, transmitting and nurturing values which he incorporated, promoting the Croatian name and the Croatian word. Performing songs and dances from Slavonia, let's welcome to the stage Zrinski Frankopan, Toronto.